Radnici Ljubinskog doma zdravlja stupili su u jednočasovni štrajk upozorenja. Razlog njihovog nezadovoljstva su 4 neisplaćena lična dohotka. Kako kažu radnici Ljubinskog doma zdravlja, plate im se isplaćuju u dijelovima već duže vremena, a ukupno im se duguju 4 plate. Štrajk upozorenja u domu zdravlja Ljubinje iz razloga neisplaćenih ličnih dohodaka. Zaključno sa 31.10. 4 plate u kašnjenju, to traje već jedan duži period. Mi smo apelovali i tražili pomoć, međutim svi nekako ostanu oglušeni na naše neke zahtjeve. Ovo je bilo krajnje više jedno vrijeme da ne idemo u narednu godinu s ovolikim dugovanjem prema radnicima. Radnici imaju podršku i direktora doma zdravlja. Osnovni problem je to što im Fond zdravstva odobrava nedovoljna sredstva koja se obračunavaju na osnovu broja pacijenata. Vlada Republike Srpske obećala je da će do kraja godine izmiriti sva dugovanja i da će prelaskom na trezorsko poslovanje problem ove zdravstvene ustanove biti riješen. Najveći problem doma zdravlja jeste nedovoljna tranša, a ona se formira na osnovu broja stanovnika koje mi dijelimo sa privatnom ambulantom, a imamo mnogo službi koje funkcionišu u domu zdravlja sa nedovoljnim sredstvima i onda se sve to obija o glavu radnicima. Naravno, COVID koji traje već godinu i pol dana je povećao enormno naše troškove, tako da sve što radimo, radimo na uštrb plata i na uštrb radnika, jer su naša sredstva nedovoljna. Pa od 1.1. planirano je da pređemo na trezorsko poslovanje. Imamo obećanja, bili smo na sastanku i sa ministrom i imamo obećanja od vlade da će se naši zaostali dugovi anulirati i da ćemo krenuti od nule i nadam se pozitivno riješiti probleme. Zahtjev radnika je da im se do 1. novembra isplati 90% julske plate, do 20. novembra avgustovska u cjelini, a ukoliko se oni ne ispune, stupit će u generalni štrajk.